الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada našim gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alihi selam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabi i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Na samom početku, drago mi je da se ponovo družimo. Molim Allah dželešanu da sve vas koji ste došli, da vas nagradi za vaš trud kojeg ste poduzeli da dođete, da se zajedno družimo, učimo Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. A svakako na vrhu te neke zahvale, zahvala našim organizatorima koji se već, znači, dugi niz godina trude, dovodeći da je ovdje u Švedsku, da jednostavno zajedno učimo Allahu vjeru. Kao što ste vidjeli u onome planu našeg današnjeg druženja, imamo tri danas, ako Bog da, predavanja, i jedno imamo sutra. Današnja predavanja su i odvojena, a i spojena. Tako da neko ko počne samo jedno predavanje, inšallah, on će naučiti nešto korisno, ali isto tako predavanja su vezana jedna za drugu. Ali sam ja ciljano podijelio, tako da ako neko ima ne potrebu da se nakon nekog predavanja ode, inšallah, on je zaokružio jednu cjelinu, ali da bi se zaokružila cijela cjelina, onda je potrebno poslušati tri predavanja. Mi, braću moja draga, u ovom dunjalučkom životu definitivno, bez obzira što neko živi u Švedskoj, bez obzira što imamo mnoge neke dunjalučke pogodnosti, privilegije, svi mi prolazimo kroz iskušenja. I ako ima neko danas ovdje da nema iskušenja, nek digni ruku, da onda onaj ne mora on slušati ova predavanja. A i ako nema iskušenja, sigurno će čuti nešto korisno. Generalno, znači, mi ćemo danas, ako Bog da, kroz ova tri predavanja, koja su opet rekli smo, svako je posebno, govoriti o iskušenjima. Zašto sam ja baš odabrao, konsultujte svakako i sa organizatorom, zašto govorim o ovoj tematici? Prva stvar, što jednostavno takav je dunjalučki život. Allah dželešanu kaže: "Ehasiben nasu jutra kun yekulu amanna wa hum la yuftanun." Misle li ljudi da je dovoljno kažu mi vjerujemo da neće biti iskušani? Pa je ovo Allahov sunnet na zemlji da svako od nas će biti iskušan. Dobro. Ako ćemo svi biti iskušani, onda je veoma bitno da jednom u životu zaokružimo jednu cjelinu, a to je da znamo šta iskušenja znači za nas. Jer vidjet ćete, ubijeđen sam, 99% svih nas, čak i mi predavači, imamo pogrešno ubjeđenje u pogledu iskušenja. Pa ako već imamo neminovnost iskušenja, daj da ih ispravno razumijemo i daj da ispravno znamo se prema njima postaviti. Jer to je neminovnost. Vidjeli ste, kada imate neminovnost, trebam negdje putovati. Ako je to neminovnost, onda se pripremam za putovanje. Karta, rezervacije, odjeća, obuća i tako dalje. Naš život je neminovnost da u njemu budu iskušenja. Ako već imamo iskušenja, daj da znamo šta ona znači u životu i daj da znamo kako da se nosimo sa njima. Moramo konstatirati, braćo moja draga, kako ovdje, tako u Bosni i tako u cijelom svijetu, velik broj ljudi u datom momentu krene putem istine, godinu, dvije, pet, deset, manje ili više, i kada dođe taj ispit koji bi on trebao da položi, čovjek padne. Pa jedan od razloga ovog današnjeg druženja to što je primjetno da imamo ljudi koji idu i on je tu godinu, dvije, pet ili deset, manje ili više, i nakon toga kada dođe taj ispit, on posrni. Pa nam je veoma bitno da taj ispit kada dođe, iskušenja, da ga ako Bog da prevaziđemo, a mi ćemo inšala dati inšala odgovore kako i na koji način to prevazići. Rekli smo da velik broj ljudi danas, vi znate ono poznatu našu izreku, bar kod nas dole u Bosni ima, pošto vidim da ima braće koji nisu iz Bosne, ali kod nas dole ima ono za čovjeka zadesi nekim u sibe, kaže što baš mene, ono u negativnom kontekstu. Poslije ću vam citirat govor Sufjana Eseurija, ali evo i sad mu nije, znači, loše da ga tu uklopimo. On kaže: lej se bi fatih, nije razumna osoba, nije pronicljiva osoba
koja iskušenja ne ubraja u blagodati. A blagodati, kaže, treba da ubraja u iskušenja. Iskušenja u osnovi, kad bi vjernik pravo znao kako se na njih gleda, treba da ih doživi da su to blagodati. Jer vidjet ćemo da Allah iskušava samo robove koji voli. Ako ti je došlo iskušenje, to je pokazati da Allah voli. Pa treba li se onda neko ljutiti na iskušenje, jer mu je Allah pokazao da ga voli. Ali mi, kad nam zadesi iskušenje, mi to gledamo, što baš ja gospodaru. Ono, sam još treba reći, što sam to baš ja odabran da ti mene voliš. Ali mi tu stanimo, što baš ja, ono, što sam ja baš iskušan. Tako da, znači, to su ti neki faktori koji su mene ponukali da govorimo danas o ovoj tematici. Vidjet ćete, ja čak sam došao na ideju da Allah samo olakša realiziranje. Pripremajući ova predavanja, vidio sam da je toliko interesantnog materijala da možda i čak neku knjižicu, da ovo sa što ćemo kazati, da se to poslije pretvori u neku knjižicu zbog bitnosti tematike i zbog potrebe naše za ovom tematikom. Prva stvar, braću moja draga, generalno gledajući na Dunjaluku, mi smo to stotinu možda puta ponovili, onu platformu koju moramo non stop imati, a to je mi smo stvoreni na Dunjaluku da robujemo Allahu Dželešanu. Mi smo stvoreni na dunjalku da robujemo Allahu Dželešanuhu. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ljude i džine nisam stvorio osim da mi robuju. To je platforma s kojoj moramo početi gledati na naš život. Mi tu nismo bez razloga. Naš razlog postanka ovdje je da robujemo Allahu Dželešanuhu. الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاتَ لِيَبْلُوَكُمْ. On je stvorio život, stvorio je smrt da bi vas iskušao. Pa je naš život s ciljem, robujemo Allahu, naš život je ispit i vidjeli ste u suri Ankebut, mislili ljudi da će biti ostavljeno, kažu vjerujemo da neće biti iskušani. Mi smo stvoreni da robujemo Allahu, zato ćemo polagati stroge račune na sudnjem danu. S druge strane, kao jedna uvodna napomena, Allah Dželešanuhu kroz cijelo čovječanstvo, od Adem alejhisselam, pa do današnjeg dana sa Muhammedom alejhisselam, svim ljudima je slao poslanike. Poslanici su imali zadaću da pojasni ljudima kako robovati Allahu ili prije toga kome robovati. Prva stvar da uspostavi kome robovati, to je Allahu, nakon toga kako robovati. Mi da nije bilo Božjeg poslanika, nikad ne bi mogli znati kako se klanja podni namaz, kako se klanja akšam i tako dalje. Ali nam je Božji poslanik alejhisselam praktično to pojasnio. Pa je znači cilj slanja poslanika bio prvenstveno da ljude poduči kome robovati, zašto su ljudi stvoreni, a nakon toga praktično kako robovati Allahu Dželešanu. Sami ti poslanici koji su najodabranija Allahova stvorenja, generalno kada gledamo na planetu, najodabranija stvorenja Allahova su poslanici. Vidjet ćete danas u drugom predavanju, da li drugom ili trećem, kroz šta su sve poslanici prolazili. Pa insan kad ga zadesi taj neki musibet, nedaća, vidjet ćete, naše nedaće prema nedaćama poslanika su smiješne. Ali mi to toliko nekad doživimo teškim. Pa ćemo mi danas malo se zadržati, vidite šta je sve Božji poslanik Muhammed doživio. Šta su prijašnji poslanici doživljavali i onda kad nas zadesi musibet, pokvarilo se auto. Čovjek se ufati za glavu kao nikad se nikom prije njega auto nije pokvarilo. To je gotovo. Pao je svijet. Kad pročitaš šta je prolazio Jusuf, Jakub, Ibrahim, Musa, Nuh, Muhammed, auto, auto je slamka. Pa znači, Allah Dželešanu je slao poslanike, a oni su, zbog svog imana, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, bili na najvećim iskušenjima. Pa je nama potrebno da iščitajmo biografiju, životopise poslanika, da vidimo šta su oni prolazili. Kad nas zadesi musibet, onda da samo napravimo komparaciju. Allah Dželešanu kaže u Kur'anu: "Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab", ukazivanjima o poslanicima imaju velike, velike pouke za one koji žele razmišljati. Kaže Allah Dželešanu Božjem poslaniku: "Fasbir kama sabara ulul azm", strpi se na iskušenjima kao što su se strpili i ljudi, odabrani Allahovi poslanici. Ono što je interesantno, braćo moja draga, insan kad ga zadesi neki musibet, on gleda na taj musibet u većini slučajeva kao da je on jedini koji ima musibet. Ja znam da sad ja vas ovdje lično ne poznajem većinu,
ali znam da se vi između se znate i sad ono pogledaš nekog brata, ti kad gledaš njega iz svoje neke perspektive, ti bi rekao, ja rab, daj mi je da budem ko on. Sve mu nešto ide potam, maš li dobro auto i fin posao, Hanuma sluša djeca, i ti kaj ja, hajde otiđi tom bratu. I reci mu, brate, Allah te nagradio, imaš ti kakvi iskušenja. Pa šir kad on izadi svoj defter i kad ti on napi, ti kaj, neka te ne diraj, meni je ljepši nego tebi. Mi neka čovjek, imate ljudi koji znaju u datom momentu se nositi sa tim da se to ne primaš, ljudi njega ubode trn i zajutra u šivo djeci čarapi ubode, i on sutra cijeli dan oda iz njega, ubod sam se uprst ovdje iglom, to, svi znaju, imaš ljudi, desi mu se veliki musibet, ništa, ti njega sretniš u džami, vesel, gdje si brate, šte, ništa ne primijetiš. Do te mjere da ti bi poželio, daj meni da budem ko on. Šta je cilj priči? Braćo moja draga, svi imaju iskušenja. I kad vidite čovjeka milionera, i kad vidite čovjeka milijardera, i kada vidite daju, i kad vidite političara, i kada vidite ovoga, i kada svi imaju iskušenja. Samo je pitanje kako ćemo se mi nositi sa tim i kako ćemo to drugim ljudima prezentovati. Ali svako ima svoju priču. Pročitajte nekad, u slobodnom vremenu, neki intervju sa tamo nekim milionerima i milijarderima. Kad oni počnu govoriti o svojim nekim musibetima. On živi u jednom drugom svijetu, on nema problem koji ti imaš. Nama je možda najveći problem kako vratiti ratu od 300 eura dug. On nema taj problem, ali on ima mnogo drugih problema. Pa svi mi na planeti imamo svoje probleme. Dobro. Ono što je interesantno, braćo moja draga, insan se svaki put, možda i najviše mi daje, se okoristimo kad pripremamo ova predavanja. Jedna od stvari u kojoj sam se ja dobro koristio jeste ovaj sljedeći hadis, a to je da je, braću moja draga, najbitnija stvar da shvatimo, i ovo bi volio da, ako ništa ne zapamti, da nas zapamti samo ovo. Znači, nama je neminovnost iskušenja. Ok. Nama je najbitnija stvar da zapamtimo da nam iskušenja ne budu uvjeri ili, ne daj Bože, ako nas sve će zadesi, da ih prevaziđimo. Dunjalu će biti i proći. Valja vječnoj kući doći. Valja na ahiret doći. Najveći gubitnik, zapamte danas ovo, može čovjek imati milijone, može imati milijarde, može imati suprugu, može imati djecu, može imati ugled, može imati šta hoće. Ako izgubi vjeru, izgubio je sve. I zato, kažem, interesantno je u hadisu koji bilježi Imam et-Tirmizi sa inšala vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ibnu Omera, stoji i kaže, Božji poslanik skoro svaki put, kada bi, kaže, prekidao sjelo, učio bi ovu dovu. Ja ću tu dovu, ja volio da je pročitam i na arapskom, ali poznata ona dova, dosta puta se dole u haremima, kad se uči ono vitranska dova, šehovi je ubaci u svoju dovu, pa kaže, Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'sik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu waritha minna waj'al tha'rana 'ala man zalamana wa ansurna 'ala man 'adana ya waisad wa la taj'al musibatana fi dinina. Znači, jedna duga dova, ali na kraju kaže Božji poslanik, i ne daj nam, Gospodar, da nas nesreća i iskušenje zadesi u našoj vjeri. Nakon što je dovio jednom širokom dovom koji ima jaka značenja, ali kaže, Gospodaru, nemoj da nam naša iskušenja budu u vjeri. Čovjek uzdrav, vidjet ćete, većina hadisa Božjeg poslanika kaže, pa ga je zadesio musibet u zdravlju, u imetku i u djeci. Sve je to mnogo lakše nego vjera. Koliko znam ljudi, a vjerujem da svako od vas zna desetine takvih, čovjek koji je nekad klanjao, sestra koja je bila pokrivena, godinama prakticirao vjeru i onda ode u jednom drugom pravcu. Što je najgore, lakše je poslije čovjeka nevjernika koji ne vjeruje u Boga pozivati nego njega. Vjerujte, kad čovjek bude na istini, pa zglajza sa te istine. Lakše je poslije čovjeka ateistu pozivati u islam nego njega. Jer ti njemu šta god nam rekao, ja bio, ja probao, nemoguće, nemoguća misija. Čovjek ateista, evo, bujnom recim pa ću ja razmislit. Ovaj ne razmišlja.
Gotovo. Njemu su zapečačene uši, oči, srce. Nemoguće mu je prići, osim kome se Allah Dželešanu smiluje. Pa je, braćo moja draga, najbitnija stvar u iskušenjima da naša vjera ostane ispravna. To da li će čovjek izgubiti auto, ne daj Bože dijete, ne daj Bože supruga muža ili muž suprugu, da li će izgubiti posao, da li će izgubiti u datom momentu zdravlje, svakako vidjet ćete, iskušenje treba priželjkivati, ne treba i tražiti. Ali ako se već desi, sve je manje bitno od toga da vidiš ti, da ti i tvoja hanuma idete dole. I ide to nizastrmo, nema ručne, nema ko da potegne ručnu, ode. To je najveći musibet. Pa je veoma bitno da ovu tematiku poznajemo kako bi, ako Bog da, sačuvali našu vjeru, a ono je, braćo moja draga, evidentno koliko naše braće i sestara, inače Bošnjaka i drugi ljudi, kroz razno razne frakcije, pa ćete vidjeti, čovjek, Bošnjak, dedo i stoti njegovi deda unazad bili na ehli sunetskoj akidi, on otišao u šije. I sad ti on ponosno psuje Bubekra i Omera. Dalalet, zabluda. Ali ne, sad uzmi Hiltovku da je probušiš do njegovog srca, nemoguće. Nemoguće. On u ibadetu psuje Bubekra i Omera. Isto tako, strasti. Danas vidjet ćete da Boži poslanik, kad je, mi ćemo sad imati inšala jedno 20 hadisa koji govori o iskušenjima. Nagovijestio, žene i metak. I danas ako uzmete rezimirat, odakle ljudima najviše iskušenja dolazi, žene i metak. Svakako, kad se kaže metak u jednom širijem smislu i žene u širijem smislu, danas su ljudi, to je sve zapaljeno, Allah isto vreća baruta. Svaki insan isto vreća baruta. Sam treba kresniti pored njega. Ma to eksplodira sve živo, čovječ. To je toliko sve napuhano, to je toliko sve... A da vidiš, je li tako napuhan prema Kur'anu, prema noćnom namazu, prema postu, to je on, ko onaj balon ispuhani, nema ga paša. Ko ona vreća od krumpira prazna, šupalj. Ali vamo ga treba pričati o višeženstvu. On će sjeti 6 dana bez abdesta, bez tejemuma, neće se pomakit. Višeženstvo, Allah, ekber, to gorije poruke. Sve je upaljeno, sve je zapaljeno. On će ti sjediti 24 sata sa frendicama se dozivati. Nema teorije da mu dosadi. Isto tako, licemiran odnos prema ljudima, prema vjeri. Ljudi su, evo, pogledajte kod nas dole sad, ovo period pred izbore. Ma to su ljudi, on je do sad promijenio 10 stranki. I ništa njega uopšte nije stid. I on sad opet novi dres i opet na plakatu. Povjerenje je naš moto. On i povjerenje, isto istok i zapad. Sjeverni i južni pol. Ali on iziđe na plakatu i gore se smiješi. Povjerenje, povjerenje. Ba svi mogu, vjeruj, sve prostitutke mogu pričati o povjerenju, sam ti ne vraš, ali on iziđe i priča o povjerenju. Prodao vjeru za funkciju, prodao vjeru za stolicu i tako dalje. U svakom slučaju, ajde se malo družimo da vidimo da određena pogrešna ubjeđenja u vezi iskušenja popravimo kroz hadise Božijeg poslanika. Jer kad nešto kaže Pezić ili rekao neko drugi, pa dobro, nije to Pezić, satiju, da vidimo kako je Božji poslanik gledao na iskušenja. Kroz njegove hadise. Prvi hadis koji bilježi Imam Buharija od Ebu Hurire, men yuridillahu bihi hajran yusib minhu. Kome Allah želi hajra i dobra, Allah ga stavi na iskušenja. Ha, subhanallah. Znači, kad imaš iskušenja, to je pokazalo da tebi Allah želi dobro. Vidjet ćemo vamo kroz druge hadise da se na taj način tebi čiste grijesi. Bolje je da te kazni na dunjalku nego da te kazni na ahiretu. Ahiretska kazna je mnogo teža od dunjalučki. Pa ovaj hadis jasno u Buhari od Ebu Hurajre pokazuje ako čovjek na iskušenjima, to je pokazatelj da ga Allah voli i da mu želi hajr. Da se čovjek okali, da čovjek prođe ispite. Ovaj hadis nam danas treba biti vodilja. Ovaj hadis nam treba, zato sam ga prvog i citirao. Iskušenja ne znači nikako da te Allah ne voli. Iskušenja nikako ne znači da ti kod Allaha kotiraš loše. Suprotno tome. Iskušenja ukazuje da ti kod Allaha imaš stepin. Drugi hadis, ovo svakako, rekli smo, nikako ne iziskuje, hajde sad nešto meni,
mi je fino, nešto, idem ja napraviti neko iskušenje, da i mene Allah zavoli, odim ja na ulicu i s nekim se potučem, i nabije mi čovjek šljivu, voliku ja, uf, Boga mi iskušenja, ova teška iskušenja, Allah me voli. Paša, ti polupo lončiće. Tvoje je da se trudiš da te ne pogodi iskušenja. Ali će ona doći, htio ti to ili ne. Ali ti pokušaj maksimalno da te zaobiđu. Ali gdje god da ti kreneš, ona će tamo čekat tebe. Ali ne glavom kroz zid lupaš u beton i kažeš poslije, jes mi otekla glava, stvarno iskušenja teška. Brate, imaju li vrata? Imaju. Otvoriš i prođeš. E tamo neđe će doći beton definitivno. Tam gdje dođe beton, tu ćeš morat lupat. A gdje imaju vrata, nemoj da mi pravimo iskušenja sebi, mi sebi napravimo belaj u kući. Da ne pomislite, inšala nisam takav, ali eto neki me tako predstavljaju. Dođe čovjek u bračnoj postelji, sjedi sa svojom suprugom, bračnoj postelji, ne za doručkom, u bračnoj postelji, i on sjedi i dopisuje se sa drugim ženama. I onda problem u kući. I onda kaže, joj, musibeti, stvarno musibeti u našoj kući. Pa što nisu musibeti, ti musibet, Allah, najveći musibet si ti. Sam ti izmislio sebi iskušenja. Fino, u tom vremenu mobitel se isključi, cijeni pretplatnik nedostupan, igraš se sa svojom ženom, sa djecom, piješ, pa što odmah nema iskušenja. Klik dođe i uzme mobitel u najintimnijim momentima, sjedi u bračnoj vezi i sve druge se žene dopisuje. I onda sutra kaže, še žena ne sluša, ima musibeti, ne znam šta ću. Ja znam šta ćeš. Sam mobitel ostavi, odmah su svi među problemi riješeni. Allah mi. Napraviš sebi problem da ga ja u iskušenjima. Nisi u iskušenjima. Ti si iskušan što ne znaš šta trebaš kad raditi. Dobro, drugi hadis. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam hadis opet Tirmizije. Svi hadisi vjerodostojni da ne govorimo koji bilježi. Iza arada Allahu bi abdin hajran. عجل له قبته في الدنيا واذا اراد الله بعبد شر امسك عنه بذنبه حتى يوافيه به يوم القيامه. Kaže kada Allah želi hajr nekom svom robu, ubrza mu kaznu na dunjaluku. Sad je na dunjaluku, strpiš se i to je to. A kaže kad Allah vidi sad ovo, kad Allah nekom svom robu želi zlo, sustegne, kaže, zbog njegovih grijeha njegovu kaznu da je on iskusi na ahiretu. Zato kad čovjek ima, znači, iskušenja, treba da zna da je to neminovnost i da je to za Allahu pomoć čišćenje od griha, pokazatelj da uzvišeni Allah tom svome robu želi hajr. Kaže Allahu poslanik u drugom hadisu, ma je zalu el bela'u bil mu'mini wal mu'mine fi nefsihi wa waladihi u mali hatta jelka Allahe vama alihi hatije. Neće prestajati belaji, pogađati mu'mina i mu'minku. Eh, u čemu? U njemu samome, u njegovoj djeci, u njegovom imetku, sve dok Allaha ne sretni, nema griha nikakvih. Znači, toliko iskušenja mogu insana očistiti da čovjek umri i nema ništa griha. U čemu? Kaže, u njemu samome, u imetku i u djeci. Tu smo mi najtanji. Najtanji smo na sebi, najtanji smo na djeci, najtanji smo na imetku. E tu će, kaže, iskušenje da se pripremiš već. Tu će iskušenja pogađati mu'mina i mu'minku, do te mjere toliko iskušan, kaže, došao pred, na sudnji dan pred, pred uzvišenog gospodara, nema grijeha. Očišćen već na dunjalku. Nakon toga, hadis, sličan ovome, ali interesantan pristup. Kaže Allah poslanik, alejhi salatu wasalam, da ne čitamo na arapskom, kada robu bude propisana i određeno mjesto u džennetu, određeno je, kaže, da reći. Ali taj rob to mjesto ne može nikako zaslužiti. Jednostavno, on sporo ide, sporo se kriječi, djelima svojim sporo ide. Gdje je rješenje, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ibtalahu Allahu fi jasadihi, au fi malihi, au fi waladihi, thumma sabbarahu. Allah dadne tom robu ka iskušenja opet, ili u djetetu, ili u metku, ili u zdravlju, pa mu Allah podari da se strpi. Ovo je bitno. Strpiti se u iskušenjima, pa zbog tog sabura i tog strpljenja on zaradi onu deređu koja mu je obećana u džennetu. La ilaha illallah. Čovjeku propisana deređa u džennetu, ali sporo ide. Ne može on svojim ponašanjem, ne može. Imamo mi sad druga metoda, ti to dostigniš.
jest malo ona teža, ali nema veze, bitno je ono gdje idemo. Idem deređi koja mi je propisana u džennetu. Jer je Allahovo znanje toliko da zna gdje će koji rob završiti. Ali jednostavno nekad mi sporo idemo prema tom mjestu, pa onda ima druga metoda. Druga metoda je iskušenja. Pa se insan, kaže, strpi na iskušenjima, pa mu kaže uzvišeni Allah dadne tu deređu koja mu je propisana u džennetu. Tako znači zadesite mu sivet, tako gledaj na musivet. Boga mi sam bio spor, slabo sam postio, slabo sam zikrio, slabo sam umru, slabo sam hađeve, Boga mi nisam znao ići ovim lakšim putem, ima sad jedan malo teži. Nema veze, jes malo uzbrdo, ali inšallah doćeš ti. Kad ti dođu musibeti, gledaj da je to penjanje ka džennetu. Penjanje ka onoj deređi koja ti je propisana, pošto nisi. Znate ono kad imaš djecu, ovo je kod nas u Bosni, ne znam kako je kod vas. Imaš ona prva metoda iz djeto, haj sine nauči, pa nešto ću ti dati. Pa drugi, haj nauči, nešto ću ti dati. Pa treći, haj nauči, nešto ću ti dati. E onda ide četvrta metoda, haj sine nauči, ili ćeš fasovat. Tako ti ovo, haj robe, haj dostigni dženecku deređu djelima. Pa haj, neće. Evo imamo sad drugi metod. Sad više ne bira. Sad pogađa i metak. Sad je na tebi da se strpiš. I ideš u deređu koja ti je propisana. Tako treba gledat. Pogledajte, Allah mi svešći. Problem je samo u nama. Kako mi imamo potpunu i savršenu vjeru? Ovo liječi onu depresiju koju čovjek ima. Čovjek kljuka pa urine, depresija, daj antidepresive tablete. Ovo ti je, zadesilo me nešto, nema nikakve depresije. Ovo je meni put ka džennetu i završena stvar. Allah mi želi hajr, opraštaju mi se grijesi, do te mjere da dojem na sudnji dan, nemam zašto polagat račune. Ona zadesi, ja znam što nam vidi, Haso ima, Huso ima, oni svim, ja jedini nemam. Mene jedino, ti si jedini najbolji kod Allaha. A oni svi opet imaju iskušenja, sam koja ti ne znaš. Pa su ovo ispravna razumijevanja iskušenja koja zadesi insana. I zato ovdje dolazi taj govor od Sufjana Saurija. Nije, kaže, pronicljiv insan koji iskušenja ne broji blagodat. Došlo iskušenje, to je blagodat, volan da se očistiš od grijeha i da dostigneš deređu i stepen u džennetu. Sljedeći hadis koji nam opet popravlja određena neispravna ubjeđenja vezana za iskušenja, odnosno kako bi se djelomično čovjek trebao ponašati. Onaj poznati hadis da je rekao Božji poslanik, čudan je primjer vjernika. Ađeben li emril mu'min. Čudno je stanje mu'mina. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, njegova situacija svaka je dobra, on uvijek dobiva. Znate ono kad oni, to bejara mislim, ne velja pored to ovdje, ali kad oni igraju kockar na pijeske, svaka dobija, koju god veli izvučeš dobijaš. Dobijaš malo, sutra. Vjernik uvijek dobija. Zaista, ali pravi vjernik. Kaže, kad je u hajru, u nijametima, on zahvaljuje Allahu. Već je dobro mu. Zahvaljuje Allahu, Allah mu poveća i blagodati. Vole inše kertum lezi i den nekom. Ako budete zahvali, Allah će vam povećati blagodati. Kaže, ako ga zadesi musibet, on se strpi. Strpi se. Pa ga Allah nagradi za njegovo strpljenje. Znači on dobiva kad mu je dobro, on dobija kad je loše. Ali kaže Boži poslanik, to nije ni sa kim osim sa mu'minom. Mu'min dobija u svakoj situaciji. Ovo je hadis bilježi Imam Muslim. Praktičan primjer sabura i strpljenja i nagrade za sabur u iskušenjima jeste onaj poznati hadis koji bilježi Imam Buharija od Ata ibn Abi Rabaha, on je bio učenik Ibn Abbasa. Pa jedne prilike Ibn Abbas kaže Atau svom učeniku, kaže, hoću da ti pokažem ženu dženetliku. Sad zamislite da mi ovdje dođemo i neko nam kaže, hoću da vam nekom pokažem ovdje između vas koji je dženetlija. To je ogromno, velika stvar. Kaže Atau, hoću, jer Atau zna da je bio Ibn Abbasa Božijim poslanikom, da to ne govori po hiru svome. Hoću, kaže. E vidiš, kaže, onu dole ženu crnkinju. Žena, Allah najbolje zna, znači, ali sama činjenica kad se ono kaže crnkinja, time se ukazivalo da njezino stanje u društvu nije bilo nešto ogromno. Kaže, ona je došla Božijem poslaniku, ali se letu vaselam, i kaže, Allahu poslaniće, ja, kaže, imam problem padavici.
Padam, kaže, ali je problem što kada padnem, otkrije mi se tijelo. Pa moli Allaha da me izliječi. Pazite, njoj je bio glavni problem što se otkriva. To što mi danas imamo bošnjake koji se otkrivaju u zdravlju, to je sad nešto drugo. Ona je imala problem, padne, unese i u tome kad žena u tim svojim bolovima otkrije dio tijela. Kaj, pa možeš li moliti Allaha da me izliječi zbog toga? Kaže, ali poslije mogu. Ali ovdje je kvaka. Kaže, insa berti feleki el dženne, ali ti ako se strpiš na toj bolesti, Allah će dat džennet. Inače, pravilo je bilo kod ashaba, kad im rekneš riječ džennet, oni više ne vidi ništa. Znači, završeno. Sam vidi tu riječ. Ništa. Znači, sam vidi džennet. Nemoguće više da ga išta spriječi na tom. Džennet, ono, ondje je džennet. Završeno. On kad njoj rekao, ako se strpiš, imaš džennet, završeno. Nema više uopšte, hoću se strpiti. Hoću. Samo možeš, kaže, doviti Allahu, ja kad pa, neko upadam, unesi stoje, samo da se ne otkrivam. Pa je Boži poslanik dovio Allahu za nju. Pa znači strpljenje, kao što kažu islamski učenjaci, nije samo eksplicitno za njeznu bolest. Bilo koja teža bolest zadesi insana i on se u tome strpi, isključivo radi Allaha. Kaj ja, Rab, ovo mene nije moglo promašiti. Ovo me nije moglo zaobići. Ovo je kader, strpi se na tom putu, neko očekuje Allahu subhanahu wa ta'ala nagradu džennet. Pa kažemo, ovaj hadis nosi u sebi mnoge koristi koje mi sad ne možemo, inšala, sve citirati, ali je interesantno koliko su te žene bile čedne i moralne da su pazile na svoje tijelo u momentu kad padnu u nesvijest. Šta mislite koliko su onda pazile na svoje tijelo i na svoje ukrase kada su bile pri čistoj svijesti? Sljedeći hadis koji opet kazuje o nagradi za iskušenja, kaže Allahu poslaniku hadisu Buhari je يقول الله تعالى ما لعبدي المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. Kaže Allahu poslanik, rekao je uzvišeni Allah, nema mome robu druge nagrade kojim uzmem na dunjaluku voljenu osobu i on se, kaže, strpi ihtesebe. Znači, strpio se i očekuje za strpljenje nagradu od Allaha. Imate, nekad se ljudi strpi, ali zbog čega? Zbog komšiluka. Nemoj, šta će reći narod? Ne, ne. Ihtesebeha, od Allaha očekuje nagradu. Kaže, takav nema nagradu osim džennet. Čovjek ima, voli suprugu, supruga voli muža, voliš dijete i tako da. Nije ovdje precizirano. Ovdje je došlo voljena osoba. Pa insan u tim najtežim momentima zadesio te, ja lično smatram da čovjeku možda u dunjalučkom pogledu auto može biti, kupiti, nestati, posao može biti, ali kad znaš da izgubiš voljenu osobu, ona se više ne vraća. I za mene su to možda najteža iskušenja koja insan može zadobiti na dunjaluku, a opet s druge strane vidjet ćete poslije koliko je poslanik imao takve iskušenja. Sva djeca Božijeg poslanika osim jednog su za njegovog života umrla. Šta je Božji poslanik prošao? Pa kaže Allahu poslanik, ali sad sam u ovom hadisu da je rekao uzvišeni Allah, kada uzvišeni Allah insanu uzme voljenu osobu i on se strpi, ali šta? Strpi se tražeći nagradu od Allaha, nema kaj drugi nagrade osim džennet. Pa pogledajte koliko smo danas hadisa citirali putem iskušenja da zaslužiš džennet. Koliko ti vamo treba posta i namaza i zekijata i hadživa da dobiješ džennet. Ovdje strpiš se na jednom događaju, na jednom musibetu, inšallah, dobiješ veliku, ogromnu nagradu. Imam ja dosta tih hadisa, ali vidim da vremenski već ne idemo u nekom pravcu u kojem sam ja planirao, pa neke stvari malo moramo i preskočiti. Kaže, jedne prilike, Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, ovaj hadis bilježi Buharija i Muslim, došli su ljudi Božijem poslaniku, alejhi salatu wasalam, pa su mu tražili da im dadne imetak, pa im Božji poslanik dao. Pa oni opet tražili, pa im on dao. Pa oni tražili, pa im on dao. Pa kaže Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, ja, kaže, što imadnem ljudi od dunjalka, ja ću vam sve podijeliti. Ali onda dao jednu veliku formulu koja je nama bitna danas. Pa kaže Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, men jesta'fif ju'ifuhullah. Ko se bude trudio da bude neovisan. I Allah će mu pomoći da bude neovisan. Ovo je veoma bitna formula. Vidjet ćete na tri primjera. Je Božji poslanik naveo primjere. A u cijelom životu, sve što budeš, zapamtite danas,
sve što iskreno zaželiš i budeš se trudio, zapamti, u 99% slučaja to će se obistiniti. E sad je pitanje samo šta ti budeš žudio. Ne znam čovjeka da je rekao, ja bi volio otići na hađ, i volio, i žudio, i dovio, i štedio pare da nije otišao. Sve pitanje šta ti hoćeš u životu. Isto tako, čovjek koji hoće nešto od harama, ide, žudi, trči, sabire, truj, postigne to. Pa kaže Allahu poslanik, meni je sta'fif, ju'ifuhullah. Ko se bude trudio da bude neovisan od ljudi, Allah će ga učiniti neovisnim. Pa kaže drugu stvar, meni je stagni, jugnihillah. Ko se bude trudio da bude bogat i neovisan od ljudi, i Allah će mu na tom putu pomoći. I treći, kaže Allahu poslanik, وَمَنِ يَتَصَبَّرْ يُصَبِّرُهُ اللَّهُ. E ovo je poenta za iskušenja. Kaže, ko se bude odgajao na saburu, ko se bude trudio da bude saburli, najlakše je puknit svima nama. Desio se musibet da čovjek reaguje loše. Ne. Ko sam sebe bude odgajao, ko sam sebe bude kontrolisao, ko sam svoje strasti bude ukrotio, i Allah će mu olakšati da ukroti svoje strasti i da se strpi. Pa je ovo poenta. Sve što ti kreneš i potrudiš se i poduzmeš sve dunjalučke faktore, Allah će to olakšati. Samo je sad pitanje gdje ti hoćeš. Nekad davno, ne volim to ni spominjati, ali jedan student, pa student smo mi bili mladi, pa jednostavno i ambicije su nekad, ono, još se insan, jedan student kaže, tri dove sam dovio Allahu i veli, sve tri dove mi Allah uslišu. Ja, rab, reko, daj, baš mi je drago da imam pred sobom čovjeka čije se dove primaju. To je bilo, to je možda neđe 2002. treća, tek su počeli mobiteli, tek laptopi, tek zaista. Šta si, reko, Boga ti dovio, reko, da vidim, dovio sam kada mi Allah podari mobitel, evo imam mobitel. Evo, mašala, reko. Dovio sam kada imam auto, još je nešto treće, možda kompjuter, reko. Reko, brate, ti trebaš dovi za Palestinu, Allah ti se smilo, kad se tvoje dove primaju. A znači, pogledajte, čovjek je to sebi zacrto i Allah mu to olakšu. Jezda su njegove ambicije bile do peta, dole malo je on bio pol metra u kanalizaciji, ali nema veze, on je ono što je zacrto u životu postigu. Pa šta insan zacrta, to će i postići. Nakon toga, kaže Allahu poslanik alejhi selatu vesselam u jednom od hadisa, da čovjek bude svjestan, ok, sad kad sam ja u musibetima, niko se sa mnom ne bi mijenio, je li tako? Sad čovjek vidite nekog brata bolesnom u dijete. Defif, elhamdu ti Allah, brate, olakša, ali nek su moja djeca zdrava. Tako mi gledamo, što je u jednu ruku i normalno. Ali pogledajte druge parametre. Kaže Allahu poslanik alejhi selatu vesselam, poželjeći ljudi koji nisu na dunjalku imali puno iskušenja, kada vide kakve nagrade dobivaju oni koji su se strpili na iskušenjima, poželjeći oni kada su njih na dunjalku toliko mučili da su im klještima čupali meso i otkidali. Dođeš tamo i ovi sad ti gledaš obračunavaj, kaj, uf, ovaj je bio bolestan, toliko se vapa, ovaj je bio iskušan, toliko. Ja, rab, što i ja nisam bio tada. Gotovo, sad tu je polađeš račun i gotova stvar. Ali tu nasunje. Ovo opet ne znači, idem ja sebi sad jedno napraviti iskušenje, sad ću ja fino sebi napraviti, da ja tam naplatim. Ne. Ali kada već me zadesi, strpi se, ljudi će na sudnjem danu, kada vidite ogromne nagrade za strpljenje, poželjeće, eto šta ima gore čovjeku, kaže da mu klještima meso čupaju od kosti. To je definitivno teško. Ali će poželjeti, što me nisu na dunjalku tako mučili, samo da ja sad naplatim. Što nam ukazuje na bitnost strpljenja prilikom musibeta koji zadese insana. Nakon toga, opet, jedna pozitiva u svemu tome u musibetima, to je da Allahu poslanik alejhi selatu vesselam kaže u hadisu koji bilježi imam Buharija, kada se čovjek, kaže, razboli ili kada otputuje, Allah dželešanu naređuje da mu se upisuje od dijela ono što je radio dok je bio zdrav. Znači, to što čovjeka je zadesio musibet i ne može u datom, definitivno, zamislite, čovjek kad odi, većinom svako od nas je probao biti u bolnici, imao je neki musibet.
Ne možeš ti u bolnici više učiti Kur'an, zikriti, klanjati, rati i badeti kao što kad si zdrav. Ali zbog nijeta i nagrade, znači Allah subhanahu wa ta'ala naređuje melekima da zapisuju čovjeku dobra djela, sva ona dobra djela koja radio kad je bio zdrav. I to je poenta u islamu, da čovjek iskorištava prilike. Sad dok si mlad, sad dok si zdrav, radi. Ne daj Bože razboliš se, ne možeš to više raditi, tamo teče nagrada. Jer Boži, jer uzvišeni Allah zna tvoj nijet. Da si ti bio zdrav, ti bi i dalje to radio. Ali ovdje je došlo, kaže, i zameri da kad se razboli čovjek, kad ga zadesi musibet, on je prije toga bio dobar. Radio je ibadete mnoge, možda da li svaki dan duha nama, svaki dan sadaka, svaki dan učenje Kur'ana, noćni namaz, ovo, ono, šta je već radio. Sad se razbolio čovjek u komi, bolestan, operacije, ne može to više raditi. A tamo se vapi idu i dalje. Pa nam opet i ovo ukazuje u datom momentu na pozitivnost koja proizilazi iz iskušenja koja zadesi insana. U vjerodostojnom hadisu koji bilježi imam Ebu Davud, kaže Boži, kaže Huzejfa radijallahu ta'ala, kana an-nabiyyu alejhi salatu ve selam idha hazabahu al-amru salla. Allahu poslanik alejhi salatu ve selam kaže kada bi ga zadesio neka čudna situacija, nešto vanredno, on bi klanjao. U ovom hadisu nas uči, znači, praksa Božijeg poslanika da čovjeka, iako zadesi, iako mi ćemo poslije, inšala, u trećem predavanju, možda više otpola predan, govorit ćemo samo praktično šta bi čovjek trebao da radi kada ga zadesi musibet. Ali evo, jedna od stvari potvrđena hadisima jeste da u tim momentima čovjek treba da svoje srce vezuje za uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako, od pogrešnih ubjeđenja vezani za musibet, jeste čak bilo i kod ashaba da određene postupke ljudi smatraju da ne doliče u musibetu, oni nemaju problema. Znači, Božji poslaniku, alejhi salatu vesselam, vi znate da je preselio njegov sin, odnosno muška djeca, sva Božji poslanika za njegovog života su preselila, kao malehna djeca, nakon toga ženska djeca su preselila, znači, sa izuzetkom Fatime, radijallahu ta'ala anha. Pa kada mu je umro Ibrahim, sin, kao mala beba, kao malo dijete, Božji poslanik alejhi salatu vesselam došao kao otac, kao neko ko voli, izuzetno voli to svoje dijete, počeo je Božji poslanik da plaći. Pa Abdurrahman ibn Auf, pazite, oni su živjeli sa Božjim poslanikom, Božji poslanik, kao što ga opisuje Alija radijallahu anhu, to je bio najhrabriji čovjek, kad god bila bitka, Božji poslanik prvi, mi svi za njega. I sad ti vidiš takvog jednog heroja, takvog jednog hrabrog insana, plači. Kaže Allahu poslaniče, šta je tu? Plačiš. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu ve selam, innal ayna tadma wal qalba yahzan wa la naqulu illa ma yarda rabbuna. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu ve selam, ovo je, kaže, milost. Milost. Ti veliki ljudi, koliko god su veliki, koliko god su neustrašivi, ali u njihovom srcu ima jedan veliki dio milosti. Kaže Abdurrahmanu ibn Aufu, ovo je milost koju Allah dao u moje srce. To je nešto insansko. Vidiš svoje dijete i umiri. Zato kad je došao onaj Asa Božijem poslaniku, pa je vidio Božijem poslanik ljubi svoje one unučadi Hasana Husina. Kaže Allah, vi ljubite djecu. Ve ljubimo, ja šta? Ve ljubim, veli, ljubite li vi? Ja, kaže, imam 10 djece i nikad u životu nisam jedno poljubio. E, i s takvim tim Arapima je nekad Božji poslanik imao kontakt i konverzaciju i treba njih pozvat sa njihovom tom grubošću. Ali Božji poslanik kaže, normalno da ljubimo djecu, to je rahmet, milost, da vidiš svoje dijete preselilo. Pa, znači, plakanje u musibetu. Bitno je da se čovjek samo strpi i da ne govori ništa loše. Ali da čovjek, znači, plači, to nema ništa, znači, sporno u islamu. Inšallah, bizna, volio bi da završimo, evo imamo još 2 ili 3 hadisa, pa ćemo inšallah time i završiti. Kaže, Allahu poslanik, onom hadisa, ja sam njega dosta puta citirao, hadis koji možda ostavio na mene mnogo traga, da kaže Allahu poslanik, kada se dođe na sudnji dan, doći će se sa čovjekom koji ima najviše iskušenja. Mi sad kad imamo nekog
Uvijek ima neko u društvu koje je prepoznatljiv, iskušan, da li kroz djecu, da li kroz suprugu, da li kroz imetak, da li kroz zdravlje, uvijek je u nekim iskušenjima. E sad najteži od takvih doći će se, kaže, na sudnji dan, pa će ga uvesti u džennet i izvesti. Ništa još on nije vidio hurije, nije još, znači, uživao, samo je ušao u džennet, ali dovoljno je. Pa će mu kazati, Allahov robe, jesi li ništa doživio, bio si u životu, ti si najiskušaniji čovjek na planeti. Kaže, Allah, Gospod, sve sam zaboravio. Čovjek treba da živi za ovaj moment. Iskušenja će biti i proći. Neminovno su iskušenja. Rekli smo, znači, nemojte očekivati život bez iskušenja. Ko što imate, ja sam govorio u dosta slučajeva, kad čovjek ženi se i čovjek ako je plemen, on kaže, ja ću inša živjeti bez problema. Nemoguće! Zapamti, nema braka bez problema. Poslanik je bio poslanik, imao sa svojim suprugama trzavica i problema. Ako on je imao problema, onda mi moramo svi imati. Tako isto život mora biti iskušenja, ali se živi za onaj moment kad će se oni zaboraviti. Kad čovjek uđe u džennet, kad čovjek ugleda lice svoga gospodara, kada se bude družio sa Ebu Bekrom i Omerom i tako dalje. Pa je ovo jedan vid satisfakcije koji svakako ne iziskuje opet od nas, ne daj Bože, da idemo u pravcu iskušenja. Ali da znamo ako su došla iskušenja, ako Bog da, to će se zaboraviti u džennetu. Kaže Allahu poslanik alejselatu vesselam u onom poznatom hadisu Buharije, da vidimo nekad insan osle određena svoja iskušenja pomisli da je to nešto zaista ogromno. Kaže Allahu poslanik alejselatu vesselam, kad su mu došle jedne prilike, pa kažu Allahu poslanik, u Mekke, oni još je period Mekke, muslimani i potlačeni i poniženi. Kaže, tvoja dova se prima, zašto ne tražiš pomoć od Allaha? Pa kaže Allahu poslanik, sad ovo je poenta. Bilo je, kaže, ljudi prije vas, koji su živjeli sa svojim poslanicima, znali su im, kaže, njihovi neprijatelji, kaže, iskopati rupu i čovjek ostane zakopan, samo glava ostane. Pa donesu, kaže, testeru i pretesteraju mu glavu na dva dijela. Ali, kaže, to ga nije odaljavalo i kada popustio Allahove vjeri. Allahu ekber. Kad nas zadesi neki musibe, da li je zub, da li je ovo, da li je ono, sjeti se ovoga. Šta su ljudi trpili, zašto? Jer on zna ovo na čemu sam je apsolutna istina. Džennet je istina, vatra je istina. Bolje se na dunjalku strpiti pa zarati džennet, nego ne daj Bože popustiti pa dovesti upitnik nad svoj džennet. Pa nas nekad zadesi neki musibet, pomisliš, ovo je nešto najteži. Pogledaj šta su prolazili ashabi, šta su prolazili poslanici, pogledaj šta su ljudi trpili, da čovjeku proreže glavu, ne odustaje. Ne. Bilal radi Allahu ta'ala, vidjeli ste. Ahadun ahad. Nema kakve vrste patnje nije proderenu. Suhejbu radi Allahu ta'ala anhu su znali naložiti vatru i njega stavi leđima njegovim sa vodom koja curi iz njegovih leđa, ugasi vatru. Nema. Ne možeš zapamtiti da je neko pod pritiskom iskušenja ostavio vjeru. Nemoguće. Pa insan kada doživi neko iskušenje, izvagaj ga sa ovim iskušenjima. Vidjet ćemo kroz kakva iskušenja je prošao Muhammed alejselam kao Allahu miljenik. Logično bilo ovo, ako je ovo miljenik, Muhammed alejselam, miljenik uzvišenog Allaha, pa miljenik ne treba nikako da bude iskušan. Vidjet ćemo njegovo jedno iskušenje teže od svih naših iskušenja cijelog života. Kaže Allahu poslanik alejselatu vesselam u onom poznatom hadisu, doista je dunjaluk varljiv, naslađivanje, vara ljude. Allah vas je kad učinio halifama na zemlji da vidi kako ćete postupati, pa kaže Allahu poslanik, fettaku dunja, vattaku nisa, čuvajte se dunjaluka i čuvajte se žena. I zato sam vam rekao, danas uzmite i pokušajte rezimirati iskušenja kroz koja prolazi čovečanstvo, vidjet ćete da možda preko 90% tih iskušenja se mogu direktno ili indirektno povezati ili sa dunjalukom ili sa ženama. Pa ako nas je već Božji poslanik upozorio, ako nam je kazao, ako nam je nagovijestio, čuvajte se dunjaluka, čuvajte se žena, zašto nismo onda osjetljivi? To je minsko polje. Zamisli, ideš negdje i kaže, pazi, na tom predijelu naš minsko polje. Kako ćeš se kretat? Pažljivo.
Mi smo tako nekad zinuli prema dunjalku bez ikakvih odrednica. Samo daj. Ne, pazi. To je iskušenje gdje su mnogi pali. Žene, ako znamo da je poslanik rekao da su to iskušenja, brate, pazi. Koliko brakova, koliko braće, koliko sestara izgubilo je i vjeru, i čast, i porodicu, zato što se nije na vrijeme sačuvalo u pogledu kontakta sa osobama suprotnog spola. Ako je to Božji poslanik nagovijestio, još mi živimo 1400 godina nakon poslanika, živimo u vremenu grijeha kakvi nisu zapamćeni historijski. Mogućnost kontakta između muškarca i žene je znači toliko jednostavni. I ništa, čovjek, ono, norm, tamo frendica 50, u grupama sa ženama, na telefonu sa ženama, dopisivanje, slike, on kuda je Omer radi Allahu taranu. Omer kad išao jednim putem, šetan bježu drugim putem, mi, naš šetan, će vide čovječe, mi smo ko mamac za šetan, znaš, evo ide naj moj mušterija, daj ga, evo ga. Mi se na svaku njegovu upecamo, čovječe. Od Omera su bježali, na nas se lijepe ko muhe na sjelcu. I ništa, lik, ono, ja mogu ja to izdurat. I onda sam vidiš ko si gurač, crku, prigorio, nema. Ako znaš da je Božji poslanik koji ne govori po hiru svome to nagovijestio, pazi, minsko polje, vallahi izgubit i vjeru, i porodicu, i čast, i ugled, da ništa od dunjalka ne ostani. Zato što čovjek nije na vrijeme bio pažljiv. Govorit ćemo poslije o Božijem poslaniku, alejhi salatu wasalam, i njegovom životu, njegovim iskušenjima. A Aisha kaže, tri su mjeseca znala proći. Dva mjeseca, tri mlađaka, u našoj se kući ne naloži vatra. Vi znate koliko ima hadisa da je došao Božiji poslanik kući, kaže, ima lišta za dorčak, nema, ja ću ga danas postiti. Hajde Allah, sviše, ima li iko da se to ovdje od nas, jednom samo životu mu se to desilo. Ja mislim, taj dan kad ti zapostio, zato što nemaš šta jest, taj dan te u istom danu srčani dobio. Isti dan. Znači, mi to ne mogli preživjeti. Ja danas nemam šta jest, ja zapostio, gotovo. Vodite me u bolnicu. Božji poslanik, Allahov miljenik, dođe, ima li što je snima? Ok, alhamdulillah, posti. Pa kad dođe ti neki musibet, evo, sjeti se ovoga, a vidit ćeš drugi mnogo musibeta. Kroz šta je prolazio Božji poslanik? Tri dana kopaju hendek. Kopa se, radi se, ni da ležiš. Kopa hendek. Kamenje. Tri dana svezan kamen na stol. Nema ništa jest. I mi onda dođemo, zadesite neki musibet. Nemoj, brate, dok viš brata dole sadnu mešći da ide, on je vas pocrnio, on je vas napuho, se skupio obrve, ide, bjer, sklonjamo se s puta. Nešto je, ima neki problem. Znači, ti bi rekao gotovo, izgubio je i porodicu, i auto, i posao, i zdravlje, i smrtvi usto. Poslije se ispostavi da je to nešto toliko sitno. Ali pogledajte Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, vidjet ćemo poslije i time ćemo inšallah završiti ovo naše prvo druženje. Znači, gdje smo pokušali u prizmi hadisa Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, da govorimo o iskušenjima. Jedan od metoda jeste da insan te neke svoje frustracije liječi na način da vidi koliko je drugih ljudi koji ne uživaju nijamete koje mi imamo. Mi dosta puta imamo taj problem zato što nam neko nameće takvu percepciju života, uvijek se natječemo da je više kako drugi. I ja znam da je tako, zaista svi smo u datom momentu u toj kolotečini, samo neko manji ili neko više. Ali kako ovaj brat ima kuću, hajda imi ženu. Kako oni kupili auto, hajda imi. Ovaj brat došao na hađ, hajmo imi. I uvijek je, hajmo imi ko neko drugi. Zato Božji poslanik alejhi salatu vesselam kaže, gledaj dole oni koji ispod su tebe. Esfele minkom. Dobro, mi ne možemo imati novo auto, ali vidi se ženo, djeco i tako. Vidi u Bosni koliko ljudi nema nikakvog auta. Vidi Kine, pola Kine na biciklima se ljudi vozaju, čovječe. Mi imamo eto neko auto koje trimuje godine, pa ja rab, da nam Allah olakša da kupimo novo. Ali to je sad za nas najveće iskušenje, mi imamo auto 3 godine, sad daj nekako to da bude 2019. godište.
Pa insan da pogleda u ljude koji su ispod. Valaj, dosta puta, ja nekad ono čovjek pogleda izbjeglice iz Sirije u Turskoj, na granici sa Turskom, šatori, zima, snijeg, ljudi. Gledao sam, valaj, sam gledao rupe ljudi, skopaj samo preko nije stavi čilim gore. Dole žive u zemlji ljudi. I onda insan dođe ko nešto mu tijesno, ko nešto mu fali, ja rab, otvoriš ormar, neki dan čitam ono na Facebooku, oni zezanci imaju na svakom koraku, pa viće čovjek ženi, veli, ženo, pun ti ormar odjeći, ma nije, veli, to treba proširiti ormar, nije da treba bati odjeću, već ima treba malo veći ormar. Nama treba proširivati ormare, nije što gdje stavljati odjeću, cipele, obuću, troje ljetne, troje zimske, troje proljetne, vakve, nakve, nema što, svi, evo ja prvi počevši od sebe, 10-15 košulja, hlača, trenirki, dukserica, majica, svega. Na drugom mjestu ljudi umiru. I onda insan ko nešto nezadovoljan, ko fali mu nešto. Namjesnici su bili namjesnici, Arab Omer poslao ashaba da bude namjesnik u Homsu, imao samo jedno, je namjesnik čovjek. Znate šta znači namjesnik? Guvernir. Kad su Omeru pisali pritužbu na njega, jedan dan u hefti nema ga nikako, Omer ga poslao, šta je, veli, ne dolaziš cijeli dan da ljudima rješaješ probleme? Veli, nisam volio o tome pričati, moram reći, imam samo jedno djelo, taj ga dan operim i zajtra, čekam dok se predmah osuši, sutra tek idem na posao. Jedno djelo čovjek imao, namjesnik je Arab. De ga vidi da se žali, de vidi da mu je teško. Kod nas toliki ugođaj, vallahi, toliki nijameti. Mi jučer iz Tuzle u Malme dođeš za 2 sata, sjediš gore, vallahi, ljepšit nego u kući. Za 2 sata dođeš. Bez ikakvih belaja, bez ikakvih problema. Pa insan, znači, ako ga zadesi neki musibet, okej, nemoj gledat samo gore. Vidjeli se kako je bilo ashaba iz prvih generacija ljudi, izgubi nogu, fala Allah, kaže, imam još jednu nogu i 2 ruke. Znači, u nas je obrnuto. Oni, ako nešto, kaže, Allah je uzeo, mnogo toga je ostavio. Uzeo, kaže, jedno dijete, još je alhamdulillah ostalo 3, 4, 5. Pa nisu gledali na uzeto, gledali su na koliko je ostalo. U nas je obrnuto. Ok, ako ima neko bogatiji od mene, ali koliko ljudi, milijardi, vallahi milijardi, ljudi koji su na ispod stepenu, ispod tebe. To meni ne znači ništa. Daj da ja budem ko oni koji su iznad mene. Pa kad insana zadesi musibet, treba da zna da je mnogo, mnogo drugih koji su zadesio i teži musibet. Pa gledati na ljude ispod sebe, na taj način će insan biti više zahvalan Allahu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi za vašu pažnju. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti na putu istine. Subhaneke Allahumma wa bihamdike. Ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.